kriminalaca bit će na trgu tokom velikog skupa Pravda za Davida, a među njima imenovan je i lider Restarta Stefan Blagić. Ovako je Radio Televizija Republike Srpske pisala o udruženju građana Restart Srpska. Javni servis se nije na tome zaustavio, nego su u članku o kriminalcima objavili i lične podatke svakog od njih, uključujući adresu i jedinstveni matični broj. Odgovor je uslijedio vrlo brzo. Znamo mi vrlo dobro iz čije kuhinje to dolazi. Mi smo se odmah obratili Agenciji za zaštitu ličnih podataka Bosne i Hercegovine, iz koje su nam javili da je već otpočet proces protiv Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Očigledno je Agencija za zaštitu podataka smatra da je jedina adresa sa koje su mogli ovi podaci da odu u RTRS upravo i samo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ja lično se slažem sa njihovim mišljenjem. Blagić je rekao da su se obratili i Vijeću za štampu Bosne i Hercegovine i da očekuju i njihov odgovor. Lider Restarta za našu televiziju potvrdio je da su u pripremi tužbe i krivične prijave protiv RDRS-a i vodećih ljudi na javnom servisu. Kada naš advokatski tim utvrdi da li postoje osnove za krivičnu prijavu, odnosno krivično gonjenje, mi ćemo to i uraditi. To će se odnositi prvenstveno na direktora Radio Televizije Republike Srpske, urednika informativnog programa, kao i ljudi koji su zaduženi za internet sajt Radio Televizije Republike Srpske. I banjalučki odbornik Draško Stanivuković planira da krene u pravnu borbu protiv Radio Televizije Republike Srpske, jer je i njegovo ime bilo na spisku koji je objavio RTRS, ali i zbog prethodnih prozivki prema njemu, kao što je bio slučaj Porsche tokom protesta za poskupljenje goriva. Za mene zgovor da mi finansira i NATO i da smo mi Soroševci i da smo izdajnici i rušitelji Republike Srpske, a mislim da su prekršili onog trenutka kada smo nazvali kriminalcima, i kada su javno naše podatke stavili i obilodanili, mi možemo, imamo pravo da ih tužimo prema ovim informacijama što imamo za klevetu, iznošenje laži, duševnu bol koju su nanijeli koristeći imena i mog oca, javne podatke i ulicu gdje živim, gdje sutra vi ili bilo ko drugi može naše privatne podatke da zloupotrijebi, a isto tako razmišljamo o krivičnim prijavama upravo jer je prekršen Ustav Republike Srpske.